Očekivali smo da će biti zakazana tematska sjednica Narodne skupštine Srpske na kojoj bi se govorilo o položaju boračke populacije i pravima boraca. Rečeno je na sjednici predsjedništva Republičkog odbora Udruženja veterana odbrambeno-otadžbinskog rata koja je održana u Bijeljini. Kako bi se teška situacija u kojoj se nalaze boračke kategorije stanovništva promijenila, potrebne su, kažu u ovom udruženju, izmjene i dopune zakona, zašto su i oni dostavili amandmane i poručuju da od svojih ciljeva neće odustati. Mi smo imali minimalne zahtjeve u odnosu na zakon o pravima, dosadašnji zakon o pravima boraca, međutim tu se može još mnogo, mnogo toga tražiti jer niko do sad nije konstatovao sve probleme boraca. Mi želimo da saznamo koje probleme borci imaju i sve to da ugradimo u taj novi zakon kako bi imali sistemsko rješenje, a ne pojedinačno da rješavamo neke goruće probleme, nego sistemski zakonom. Pozivam sve borce širom Republike Srpske, sve porodice palih boraca, porodice umrlih boraca, ratni vojni invalide, da se priključe našem udruženju, jer ovo je udruženje na pravom putu i sigurno idemo pravim putem da poboljšavamo naše stanje. Kažu u ovom udruženju i da aktualna politička dešavanja u Srpskoj i Bosni i Hercegovini skreću pažnju sa važnih pitanja. Smatramo da vlast treba da povede dobro račun što radi i da im bude jasno, znači da je Dejtonski sporazum očuvanje Republike Srpske i mira u Republike Srpskoj. Mi želimo da stanemo i da to javno kažemo i da se izborimo što se tiče toga da opstane i ostane Republika Srpska. Kompletna politička situacija veoma je nestabilna i opasna za Republiku Srpsku, rečeno je u Bijeljini na sjednici predsjedništva Republičkog odbora Udruženja veterana odbrambeno-otadžbinskog rata.